Mići Stanišiću i Stojanu Župljaninu Haški tribunal potvrdio je prvostepenu presudu kojom su bivši visoki policijski zvaničnici Srpske osuđeni na po 22 godine zatvora. Žalbeno vijeće odbacilo je njihove žalbe u cijelosti. Obojica su proglašena krivim za progon ubistva i mučenja, a Župljanin je osuđen i za istrebljenje. Ta krivična djela prema presudi počinjena su nad Bošnjacima i Hrvatima u Bosni i Hercegovini u periodu od aprila do decembra 1992. godine. Žalbeno vijeće odbacuje žalbu Miće Stanišića u cijelosti i žalbu Stojana Župljanina u cijelosti. Potvrđuje kaznu zatvora u trajanju od 22 godine koju je pretresno vijeće izreklo. Na prvostepenu presudu žalila se odbrana i tužilaštvo. Stanišić i Župljanin zatražili su oslobađajuću presudu ili da im se kazna umanji. Haški tužioci žalbom su zatražili povećanje kazne na 30 do 40 godina zatvora. Vijeće prihvata žalbu tužilaštva kod zaključenja osuđujuće kazne gdje se navodi kako nisu dopustivo kumulativne sa drugim. Također prihvata žalbu kako je pretresno vijeće propustilo izreći presude po određenim tačkama optužnice, ali odbija izreći nove osuđujuće kazne. Suđenje Stanišiću i Župljaninu u Hagu počelo je 2009. godine. 27. marta 2003. godine izrečena im je prvostepena presuda od po 22 godine zatvora koja je danas i potvrđena.